Danas oko 16 časova na putu između Stare Pazove i Inđije dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj je jedno lice povređeno. Vozač automobila marke Renault staropazovačkih registarskih oznaka koji se kretao iz pravca Stare Pazove izgubio je kontrolu nad vozilom i izazvao nezgodu. Povređenog vozača zbrinula je hitna služba Staropazovačkog doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. Saobraćaj na ovoj deonici odvijao se usporeno jednom saobraćajnom trakom uz asistenciju pripadnika policijske stanice Stara Pazova koji su izvršili uviđaj.